Poštovani gledaoci, pratite vremensku prognozu televizije Braničevo za sredu, 21. oktobar. Sreda nam donosi hladnije jutro uz moguću pojavu magle tokom prepodneva. Tokom dana sunčano i malo toplije, bez padavina. Temperatura tokom sutrašnjeg dana kretaće se od minimalnih 4 do maksimalnih 19 stepeni Celzijusa. Pratili ste vremensku prognozu televizije Braničevo na srpskom jeziku, a sada ćemo poslušati i na vlaškom jeziku. A preći ad spektatori, kad tad vremenska prognoza de televizija Braničevo da Mjarkur, dođeš unu oktober. Mjarkur nije duše friga džiminjaca frde ploje, ku magle. Prste dze ku sore, šo me i kalda vrijame. Temperatura mnje dze osafije de la mej mika patru, Панала мей маре, ноао спраше граде. Адска тад временска прогноза де телевизија Браничево, мулцу маск.